Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 28. oktobarski dan 2021. godine. Epidemijska situacija u Srbiji je teška. Raste broj preminulih, a sve je više dece sa teškom kliničkom slikom. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 6.697 osoba od testiranih skoro 24.000 uzoraka. Od posledica zaraze preminula su još 63 pacijente. A na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u Staropazovačkoj opštini za dva dana registrovano je 116 novozaraženih COVID-19, dok broj trenutno aktivnih slučajeva iznosi 610, saznaje radio televizija Stara Pazova. Prelazimo na političke teme. Zajednički projekti koje realizuju Srbija i Kina vredni su gotovo 8 milijardi. Istakao je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dodajući da dve zemlje imaju izvanredne odnose, da pružaju podršku jedna drugoj i jačaju trgovinske odnose. Vučić je posle razgovora u četiri oka sa ministrom spoljnih poslova Kine Wang Yi-jem i plenarnog sastanka delegacija dve zemlje izrazio zadovoljstvo zbog posete, kako je rekao, velikog prijatelja, dodajući da je njihov razgovor dugo trajao o svim temama. Poslanici Skupštine Vojvodine usvojili su izveštaj o trošenju budžeta u prvih 9 meseci ove godine. U budžetu nema manjka, nego više novca i taj višak do kraja godine biće utrošen uglavnom u zdravstvo. Poslanici Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine danas su razmatrali i mandatno pismo Evropske banke za obnovu i razvoj, po kojem bi AP Vojvodina ušla u proceduru za dobijanje kredita od 12 miliona evra za rešavanje energetske efikasnosti javnih objekata. Prema rečima Nenada Borovića iz Srpske napredne stranke, reč je o preliminarnom koraku u kojim se preciziraju uslovi, iznos i rokovi kredita koji bi bio realizovan preko Sekretarijata za energetiku, saobraćaj i građevinarstvo, a u saradnji sa lokalnim samoupravama. Kineske železnice u Srbiji dobile su danas građevinsku dozvolu za nastavak izgradnje brze pruge u Srbiji za radove na deonici Novi Sad-Kelebija dugoj 108 km. Ministar građevine, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović uručio je generalnom direktoru ogranka kineskih železnica u Srbiji Zhou Sinu rešenje o građevinskoj dozvoli za deonicu Novi Sad-Subotica, državna granica sa Mađarskom, Kelebija. U neizvesnoj zaostaloj utakmici šestog kola Arkus lige rukometašice Mladosti poražene su na domaćem terenu od ekipe Bekamenta rezultatom 30-28. Novopazovčanke su pružile dostojanstven otpor protiv jedne od najboljih ekipa koja se nakon ove utakmice nalazi na prvom mestu tabele. Trener Mile Malešević istakao je da je zadovoljan igrom svojih izabranica, ali i da je veliki hendikep tima činjenica da im usled bolesti veliki broj igračica nedostaje, te da oni ovom situacijom vladaju najbolje što mogu. Posle plasmana u treću rundu Evrokupa, igračice Bekamenta nastavile su da nižu trijumfe u domaćem prvenstvu i zabeležile šestu pobedu u ligi, a utakmica u Novoj Pazovi im je, kako naglašava trener Saša Bošković, bila tradicionalno teška. Narednu utakmicu osmog kola Novopazovčanke igraju u nedelju, 31. oktobra od 18 časova na svom parketu protiv ekipe Radničkog iz Kragujevca. Odbojkašice Jedinstva i sa Stare Pazove sutra očekuje nova utakmica u okviru petog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije protiv ekipe Spartaka iz Subotice. U utakmici petog kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije, košarkaši Dunava poraženi su na svom terenu od ekipe Zlatibora sa 66-92. Dunav već u subotu očekuje nova utakmica u kojoj će odmeriti snage sa ekipom Metalca u Valjevu. U petak jutro hladno, ponegde slab mraz, a po kotlinama magla, u toku dana pretežno sunčano, očekuje se slab vetar u košarskom području, umereno i jak. Najniža temperatura od 0 do 7, a najviša od 14 do 18 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večeri.